Salamu alaikum, pitanja. Prvo, da li mi je dozvoljeno putovati sa sinom koji je maloljetan, ima tek 16 godina? Nije dijete od 16 godina maloljetno, uglavnom. Uglavnom nije maloljetan, on je maloljetan po dunjalučkim kriterijima. Ali da uzmemo da je on po šerijetskim kriterijima maloljetan, može li žena putovati na put sa mahremom koji nije punoljetan? Znači, kogod da odgovor. Jeste, dužan da donese i dokaz. Je li može, znači žena želi putovati negdje i kaže imam ja sina, moj, evo moj Mohamed, ko prava muškarčina. Koliko ima godina? Kaže ima 12. Je li on vredi kao mahrem ili ne vredi? Predmet je razilaženja među učenjacima. Hanbelijski učenjaci kažu za mahrema vrijedi samo punoljetna osoba. Ne može biti maloljetna. Dok neki učenjaci kažu može biti da je maloljetna osoba, neke koja razaznaje dijete, koje razaznaje 8, 9, 10 godina, nije problem. Hanefije kažu ne može nego punoljetna ili oso, ili kaže dijete koje, a punoljetni muškarac, ili kaže dijete koje je u pubertetu, tu je negdje bližu čega. Ja punoljetstvo, ja blizu, vidi se, aha, samo očekio svaki moment, jeli, da bude punoljetan. Kažu, može to. I Allah volim da je to najispravnije mišljenje. Mislim na punoljetstvo. Jer ženi na putu treba neko ko će šta? Štititi je. A ovo dijete od 10 godina, ono ne može samo sebi pomoći, da može majici ili svojoj sestri, tako dalje. Pa ispravnije mišljenje da na putu treba mahrem da je šta? Punoljetan. Da je šerijetski punoljetan, to je, oko toga nema razilaženja. A sve isto ispod toga, i to da je ovaj u vremenu puberteta tog poznog, kada se očekuje uvijek, i to bi možda imalo svoje mjesto, ali nema sumnje da najsigurnije da bude šta? Punoljetan. To definitivno. Pa ne bi trebala, znači, žena putovati, osim da je punoljetan sa šerijetskog aspekta posmatrano, znači ne mora imati 18 godina.